Dobro večer u Dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović, a ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana. Gradski štab za vanredne situacije formirao stručno-operativni tim za reagovanje u zimskom periodu i konstatovao da je grad spreman za zimu. Anonimni privrednik iz Turske donirao laptop računare za sve seoske škole u Novom Pazaru. Krv dalo oko 50 novopazaraca, mladi među najhumanijim. Direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović kaže da najbolji junior Srbije u bilijaru Haris Trtovac može da postane vrhunski sportista. Sutra hladno, povremeno sa kišom, maksimalno do 4 stepena. U okviru Čaršijskih čarolija, ove godine i tradicionalni, nikada većih razmera, novogodišnji vašar u dvorani Pendik. Dođite i odaberite odličan novogodišnji poklon za sebe ili vama, drage osobe. Promotivne cene i sniženja čak i do 70%. Nikada veći izbor robe, samo ove godine, na tradicionalnom novogodišnjem vašaru i manifestaciji Čaršijske čarolije, od 25. do 29. decembra, dvorana Pendik. Čekamo vas! Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Dubai apartmani u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina poseduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat poseduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai apartmani u Novom Pazaru. Gradski štab za vanredne situacije u Novom Pazaru formirao je stručno-operativni tim za reagovanje u zimskom periodu, te je konstatovao da je grad spreman za zimu. Na današnjem zasedanju usvojen je i plan rada Gradskog štaba za vanredne situacije za narednu godinu, kao i preporuka za čišćenje i održavanje antierozivnih brana. Analizirajući situaciju u javnim preduzećima, članovi Gradskog štaba za vanredne situacije na ovom zasedanju zaključili su da je grad spremniji za zimu nego ranijih godina. U ovoj godini smo nabavili dosta sredstava. Pojedina vozila koja nisu imale lance su kupljene, također su kupljene i plugovi, tako da će održavanje gradskih i prigradskih naselja biti bolje nego prošle godine. Također stanje što se tiče zalihama, sa zalihama soli na zavidnom nivou i bolje nego prošle godine. Razmatran je i usvojen i plan rada štaba za vanredne situacije za narednu godinu. Usvojen je također kao zakonska obaveza i plan rada štaba koji uključuje određene aktivnosti i planiraju se određene sednice štaba kao redovne sednice, a za vanredne vidjet ćemo da li će i biti. Čišćenje i održavanje antierozivnih brana na teritoriji grada Novog Pazara je, prema rečima rukovodioca Odeljenja za vanredne situacije i poslove odbrane, u poslednje 4 godine ustaljena praksa u Novom Pazaru, koja će odlukom štaba biti nastavljena i naredne godine. U toku je čišćenje za 2019. a usvojena je preporuka na štabu za vanredne situacije da se i u narednoj godini odvoje određena sredstva i da se nastavi sa čišćenjem reka i brana koje nas štite od poplava. Štab za vanredne situacije je na ovom zasedanju usvojio i godišnji program mera i radova na smanjenju rizika od poplava u 2020. godini. Usvajanje platforme za rešavanje statusa Sandžaka ključni je događaj u radu Stranke demokratske akcije Sandžaka u godini na izmaku. Ovo je ocenio njen predsjednik Sulejman Ugljanin.
Ugljanin je na konferenciji za novinare na kojoj je sumirao rezultate rada svoje stranke u godini na izmaku rekao da je najznačajniji rezultat usvojena platforma koja, kaže Ugljanin, Sandžaku znači rješenje za sve političke i teritorijalne sporove između država i naroda. Ova platforma zasnovana je na političkim, pravnim, istorijskim, ekonomskim, socijalnim i kulturnim činjenicama. U skladu sa tim, u realizaciji ovog projekta sa političkog prebačeno je težište na naučno-istraživačko polje. Specijalni status Sandžaka je projekat od šireg međunarodnog značaja i predstavlja nukleus regionalne stabilnosti i saradnje. Ujedno predstavlja rješenje za sve političke i teritorijalne sporove između susjednih država i naroda na Balkanu. Stranka Demokratska Sandžaka sve svoje aktivnosti usmjerava na stručna radna tijela u cilju uspostavljanja specijalnog statusa za Sandžak. Novi sastav glavnog odbora stranke čini 333 visoko obrazovanih mladih ljudi sa kvalitetnim visokim obrazovanjem, master i doktorskim akademskim zvanjem. Ugljanin je podsjetio da su predstavnici njegove stranke učestvovali u pregovorima vlasti i opozicije, kao i u razgovorima sa poslanicima Evropskog parlamenta, gdje su iznosili načela iz platforme za Sandžak. Ugljanin je rekao i da je u tim razgovorima SDA iznijela zahtjev da Sandžak bude zasebna teritorijalna, politička i medijska jedinica. On je istakao i da SDA Sandžaka ne priznaje akcioni plan za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, te da traži reviziju tog dokumenta od institucija Evropske unije. Anonimni privrednik koji živi i radi u Turskoj, čovjek iz ovih krajeva, obezbedio je novac za kupovinu 50 laptop računara na inicijativu grada Novog Pazara. Ovi pokloni uručeni su svim seoskim školama u Novom Pazaru. Vredna donacija privrednika koji živi i radi u Turskoj, čovjeka iz naših krajeva, uručena je na inicijativu grada seoskim školama. Poklone su dobila sva izdvojena odjeljenja seoskih osnovnih škola, a danas je gradska delegacija posjetila isturena odjeljenja osnovne škole Halifa bin Zaid Al Nahjan u Sebečevu. Laptop računari će osim učenicima za usvajanje gradiva mnogo značiti i samim nastavnicima, naročito zbog, kako su rekli, obaveze vođenja elektronskih dnevnika. Svaka učionica preko im je potreban da ima laptop, da ne bi koristili iz učionicu u učionicu da prelaze kolegi i koleginice da upisuju, nego svaka učionica da je pokrivena ovim laptopovima. Deci se čak što više i manje oduzima vremena nego da bi upisivali časove u papirnim dnevnicima. Ovo svakako znači i zaista sam zahvalan gradu što su nam u pravom trenutku doneli ova dva laptopa za ovu školu. Isto tako danas ćemo dobiti i još dva za izdvojeno odjeljenje u Bagrima, tako da je i stanje kod te škole potpuno isto kao i ovo. Ova škola ovdje, jer prosto nismo mogli da obezbedimo sve odjednom. Delegacija grada Novog Pazara posjetila je učenik istorijskog odjeljenja osnovne škole Dositej Obradović u Osaonici. Direktor ove škole Omer Šahović ističe da je donacija od velikog značaja, jer će sada sva izdvojena školska mjesta imati računare. Ovom donacijom mislimo taj problem da rešimo. Ja se zahvaljujem donatoru, tako da će i u ovim izdvojenim našim školskim mjestima nastavnici i učenici moći od danas pa nadalje da koriste te laptopove da bi na najbolji način mogli da realizuju sve one nastavne sadržaje koji su bili predviđeni koji će biti predviđeni za realizaciju. Pomoćnik gradonačelnika Enes Buhić ističe da je ova donacija vredna 20.000 evra, značajna prvenstveno za decu. Dobili smo vrednu donaciju oko 50 laptopova od jednog privatnika iz Turske za potrebe grada. Mi smo odlučili da su te potrebe u stvari škole, pretežno seoske škole, kao i udruženja koje rade sa decom ometena u razvoju. Članica gradskog veća Ulfeta Demčević kaže da se lokalna samouprava trudi da najmlađima obezbedi uslove za sticanje znanja i kvalitetno obrazovanje.
Tokom poslednje 4 godine nagrađivali smo veliki broj đaka, generacije, učenika i profesora koji su osvojili jedno od prva 3 mesta sa republičkih takmičenja, stipendirali studente, nagrađivali najbolje. Cilj nam je da stvorimo dobro obrazovanje jer grad se ponosi znanje. Inače, danas je veoma dobra poseta bila osnovnim školima, to je s izdvojenim odeljenjima, gde smo podelili 50 laptopova. Odlučili smo da to budu seoske škole i izdvojene odeljenja, njih ima oko 30 školskih prostora. Jedan broj laptop računara grad je poklonio udruženjima koje brinu o potrebama dece sa smetnjama u razvoju, Udruženju psihologa, Društvo za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama, ali i specijalnoj bolnici Novopazarska banja. Prethodno su pokloni uručeni i osnovnoj školi Desanka Maksimović. Poslednje pripreme za početak novogodišnjeg vašara su završene večeras, tako da ova sada već tradicionalna privredna manifestacija sutra može da počne na vreme. Vašar koji se i ove godine održava u kompleksu sportske dvorane Pendik počeće u 10 sati i trajaće do 29. decembra, a posetioci će moći svih dana trajanja da obiđu štandove do 21 sat. Posjetimo, reč je o najvećoj privrednoj manifestaciji u ovom delu Srbije. Prema rečima direktora sportsko-sajamske ustanove Pendik Kenesa Pljakića, ovogodišnji vašar okupit će najveći broj izlagača do sada, a kako navodim, očekuje se i velika posvećenost s obzirom da su u Novi Pazar proteklih dana stigli i ljudi iz ovih krajeva koji žive u zemljama Zapadne Evrope. Inače, Novi Pazar u danima trajanja sajma posjeti i veliki broj građana iz čitave Srbije koji u naš grad dolaze kako bi pazarili kvalitetne i povoljne proizvode i ujedno se pripremili za predstojeće praznike. U drugoj decembarskoj akciji dobrovoljnog davanja krvi dragocenu tečnost dalo je 49 novopazaraca. Iz Instituta za transfuziju krvi istakli su da su polovina davalaca bili mladi i da su mnogi prvi put dali krv. Bila je ovo poslednja ovogodišnja redovna akcija dobrovoljnog darivanja krvi u organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar. Akciju je obilježio solidan odziv novopazaraca, svjesnih da će njihovih izdvojenih 5 minuta nekome biti šansa da se oporavi i preživi. Danas je u kulturnom centru prilično dobar odziv, čak i dosta ljudi koji su prvi put daju krv. Znači, imali smo već oko 20 ljudi koji prvi put daju krv kod nas, tako da pored standardnih davaoca, davalaca imamo i ljude koji su sad počeli, stvara se svest polako, povećane su gužve i saobraćajne nesreće i da, važno je davati krv zato što vaših 5 minuta može nekom da znači čitav život. Tokom godine na izmaku dvije redovne mjesečne akcije u Novom Pazaru prikupljeno je 1230 jedinica krvi. Zadovoljavajuće bi bilo da je ta brojka preko 2000. U sali muzičke škole Stevan Mokranjac održan je novogodišnji koncert nastavnika. Ova već tradicionalna manifestacija, kao retko gde u zemlji, održava se već 5. godinu zaredom. Za novogodišnju atmosferu u sali muzičke škole uz zvuke poznatih svetskih klasika, ali i narodne muzike kao i prepoznatljivih filmskih numera, najzaslužniji su mlađi nastavnici, nekadašnji učenici ove škole. S obzirom da su praznici, potrudili smo se da ovako priredimo za naše učenike, roditelje i sve one prijatelje muzičke škole jedan novogodišnji koncert. Moram da napomenem da su ove godine najviše potrudili novi mladi nastavnici koji su bili naši đaci. Imali smo dosta dueta, imali smo u prvom delu klasičnu muziku, u drugom delu nešto drugačiji žanr i nadam se da je svima bilo zanimljivo i eto da ćemo sljedeće godine ponovo da se vidimo na ovom istom mestu. Drago mi je što je sala bila puna i što je bilo puno dece pre svega. Koncert nastavnika nije baš česta pojava u muzičkim školama u našoj zemlji, kaže direktorka škole i ističe da je zbog toga posebno ponosna na nastavnike koji na oduševljenje publike različitih uzrasta neguju ovakvu tradiciju. Još moja bliznje, a vodi užli snovi.
član bilijar kluba 262 iz Novog Pazara Haris Trtovac osvojio je završni državni masters za juniore u Novom Sadu. Njemu je istovremeno pripala i titula prvaka Srbije u uzrastu do 19 godina. Tim povodom mladog šampiona ugostio je direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović. Mehmedović kaže da je čast i zadovoljstvo ugostiti mladog sportistu koji nagoveštava vrhunske domete u karijeri. Haris Trtovac, dečko koji je ostvario veoma dobar rezultat, postao je šampion države u svojoj kategoriji do 19 godina u bilijaru na završnom masters turniru u Novom Sadu. Grad Novi Pazar i sportski savez će u budućnosti pratiti Harisov rad i u skladu sa svojim mogućnostima se potruditi da obezbedi što laganiji i lakši razvoj njegove karijere. Haris je primjer dobrog pojedinca, znači pored svih dobrih rezultata sportskih kolektiva, jako su nam bitni i rezultati sportskih pojedinaca koji na jedan dostojanstven i dobar način predstavljaju grad Novi Pazar i tako pokazujemo da smo grad sporta. Trtovac ističe da je za njega uspješna godina, da je u disciplini osmica postao seniorski vicešampion Srbije, a da je početkom jula imao priliku da zaigra za juniorsku reprezentaciju na Evropskom prvenstvu u Holandiji. Želi da to ponovi. Trudit ću se da obezbedim plasman, da odem opet na Evropsko i da se vratim sa medaljom. Često me neki pitaju zbog čega sam se opredelio za bilijar ili nisam za fudbal ili ne znam tako neki sport. Bilijar sam počeo da igram uz svog starijeg brata. Malo je čudno, radio je u nekom klubu i eto slučajno sam otišao da gledam neki turnir i svidjelo mi se to kako oni igraju, teo sam da probam i malo sam uz njega i naučio sam da igram. Onda smo otvorili klub, naš klub, i tu sam imao bolje uslove da igram, da mogu da ispratim sve te turnire, da budem u tom svijetu bilijara i eto. Mogu da reći da sam uspeo što se tiče Srbije. Mladi Novopazarac najbolji je na srpskoj juniorskoj rang listi, a osmi je igrač u državi u apsolutnoj konkurenciji. U sredu u Novom Pazaru hladno i povremeno sa kišom. Maksimalna temperatura 4 stepena iznad nule. Prognostičari za sredu za Novi Pazar najavljuju hladno vreme sa povremenom kišom tokom dana. Duveće je umeren do jak vetar i to brzinom od 8,3 metra u sekundi. Mogući su kraći sunčani intervali. Jutarnja temperatura bit će na nultom podeoku, dok će maksimalna dnevna vrlo malo da se poveća, pa će iznositi 4 stepena. Jedna servisna informacija na kraju dnevnika iz elektrodistribucije Novi Pazar obaveštavaju da sutra u vremenu od 9 do 16 sati struje neće biti u ulici Hercegovačkoj prema Jazu kao i u naseljima Barakovci i Ivanča. Također sutra od 8 do 16 sati struje neće biti u naselju na vrhu Čaršije, delu naselja Potok, delu naselja Hadžet, odnosno u Sandžačkoj ulici, kao i delu naselja Dojević i ulici 1. maja. Na kraju smo dnevnika i posvećamo se vesti dana. Gradski štab za vanredne situacije formirao stručno operativni tim za reagovanje u zimskom periodu i konstatovao da je grad spreman za zimu. Anonimni privrednik iz Turske donirao laptop računare za sve seoske škole u Novom Pazaru. Krv dalo oko 50 Novopazaraca, mladi među najhumanijim. Direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović kaže da najbolji junior Srbije u bilijaru Haris Trtovac može da postane vrhunski sportista. Sutra hladno, povremeno sa kišom, maksimalno do 4 stepena. Na kraju dnevnika još jednom vas podsjećam da sutra u 10 počinje najveća privredna manifestacija u ovom regionu, novogodišnji Bašar. Hvala vam za pažnju, doviđenja, bio je ovo dnevnik Radio Televizije Novi Pazar.